Radnici Bjeljinskog komunalca jutro su stupili u štrajk upozorenja. Traže povećanje plata jer minimalac prima čak 140 radnika. U narednih 10 dana radit ćemo sa 80% kapaciteta, a ako zahtjevi radnika ne budu ispunjeni, obim rada ćemo smanjiti na 60, a potom na 40%, kako to zakon i predviđa, istakao je Petar Marković, predsjednik štrajkačkog odbora. Najavljen još prije mjesec dana, kada je skupštinska većina u Bjeljinskom parlamentu odbila zajednički zahtjev AD Komunalac i gradonačelnika Ljubiše Petrovića da cijene odvoza komunalnog otpada budu podignute za 19,26%, što bi domaćinstva u prosjeku na mjesečnom nivou koštalo oko 1,30 marka, radnici ovog preduzeća su se, kažu, pritjerani uz zid, odlučili za štrajk do ispunjenja osnovnih zahtjeva. Hitno povećanje plata, minimalno 10% svim radnicima ispod, koji imaju platu ispod 950 maraka. Da se hitno končaju, da se otpočnu pregovore oko zaključivanja kolektivnog ugovora. Znači, zabrana daljeg zapošljavanja, to je treća tačka, u administrativnih radnika. I četvrta tačka je da se striktno primjenjuje odluka o odlaganju i prikupljanju komunalnog otpada. Marković pojašnjava da će radnici tokom prvih 7 dana ići sa umanjenjem obima rada za oko 20%, a kasnije, ukoliko se ne udovolji njihovim zahtjevima, i do 60%. Ako ni do nove godine ne bude povećanja primanja, radit će svega 40% radnog vremena, koliko im zakon dozvoljava. Imamo oko 140 radnika na minimalcu ili do 850 maraka. Znači, to je 90%. Sad očekuje se da će biti povećanje nekog minimalca, ali to nam ne znači ništa. Nama je bitno, mi tražimo ovo da se sistemski riješi. Znači, pomoći nam nikakve, jednokratne, i to nam je ništa. U upravi komunalca kažu da im je žao radnika koji sastavljaju kraj sa krajem, ali im je, dodaju, žao i građana koji će osjetiti posljedice. Kažu da su u Skupštinu grada ponovo uputili zahtjev za povećanje cijena svojih usluga i da se nadaju da će se na narednoj sjednici, u petak 15. decembra, odbornici pozitivno izjasniti o njihovom zahtjevu. Ovo, dakle, povećanje koje mi tražimo, to je nešto najmanje, mi tražimo najmanje povećanje u Republici Srpskoj od svih komunalnih preduzeća. Molim ih da razmisle racionalno, da sagledaju, da prevaziđemo ovaj problem, da usvoje taj cjenovnik. Radnici komunalca su odlučili da se u petak u 9:30 okupe ispred Centra za kulturu Sembirija, kako bi pola sata prije početka zasjedanja odbornicima još jednom skrenuli pažnju na svoje probleme.